Šta je to blagovest, a šta je evanđelje i o siromaštvu duha? Pre 2000 godina Gospod prvi put propovedaše svoje evangelije u Galileji, gdje carovaše tama greha i senka smrti. Spasitelj propovedaše evanđelje carstva. Kakvog carstva? Carstva Božjeg. I još, carstva nebeskog, o kome je nedavno govorio da se približilo, a sada je već tu. Evanđelje carstva Božjeg, to znači, tu je car sam Bog i sva njegova savršenstva, večna istina, večna pravda, večna ljubav, večna dobrota, večna mudrost i večni život. Sve to caruje u Hristovom evanđelju. Ono je evanđelje nebeskog carstva, jer je u njemu prisutno celo nebo i nebesa nad nebesima sa svim svojim večnim vrednostima i rajskim radostima. Rečeno je da Gospod Hristos propoveda evanđelje, a ne neko učenje ili neku nauku ili neki zakon ili neko viđenje. Šta to znači evanđelje? Evanđelje je grčka reč i znači blagovest, blaga vest, dobra vest i radosna vest. Šta sačinjava tu blagovest? Sam Bog u čovjek, Gospod Isus Hristos i sve što On kao Bog donosi i daje svetu. Može se smelo reći, Gospod Hristos je evanđelje, evanđelje je Gospod Hristos. Dokaz za to, sam Spasitelj izjednačuje sebe sa svojim evanđeljem. Računi li se ova istina, ona će glasiti, blagovest je istina koju je Gospod Hristos doneo svetu, blagovest je ljubav koju je On pokazao svetu, blagovest je njegova pravda, njegova dobrota, njegova mudrost, njegova milost, njegova lepota, blagovest je njegovo rođenje, njegovo krštenje, njegovo preobraženje, njegova smrt, njegovo vaskrsenje, njegovo vaznesenje. Blagovest je svaka reč njegova, svaka misao njegova, svaka suza njegova, svaka molitva njegova, svaki uzdah njegov. Blagovest je sve što je njegovo, od najsitnijeg do najkrupnijeg, od najnevidljivijeg do najočiglednijeg. Kroz sve te blagovesti On je sve milostivi pobedio greh i smrt i đavola i darovao nam život večni i blaženstvo večno. Time je On prvi postao i za navek ostao jedina blagovest za sva ljudska bića u ovom gorkom i tužnom svetu, gorkom i tužnom od grehova i smrti i đavola. Zbog toga se njegova blagovest, njegovo evanđelje i naziva evanđeljem Hristovim. Evanđeljem Božijim, evanđeljem Sina Božjega, evanđeljem spasenja i još večnim evanđeljem. Šta ta blagovest, to evanđelje znači na delu? Evo šta. Isceljuje svaku bolest i svaku nemoć po ljudima. Svoju propoved o carstvu Božijem Gospod Isus propoveda božanskim delima. Svoje reči potvrđuje čudesima. Isceljujući svaku bolest i svaku nemoć po ljudima, On opravdava početne reči svoje propovedi i pokazuje da se Carstvo nebesko ne samo približilo, već da je tu, na zemlji, među ljudima. Nema bolesti ni duše ni tela ljudskog koju božanski lekar ne isceljuje. Božanska sila njegova potiskuje i uklanja iz ljudi sve bolesti i sve nemoći, a sa njima i kroz njih i sve ono što sačinjava pakao ljudskog života na zemlji, grehe i smrt i đavole. Uklanjajući posljedice greha, bolesti i nemoći, božanski blagovesnik posredno uklanja i same uzroke njihove, a uzroci su gresi. Gresi i bolesti su blizanci koji zajedno nastaju, zajedno i nestaju. Greh, sazrevši kroz bolesti, rađa smrt. Ko ima vlasti nad bolestima, samim tim dokazuje da ima vlast i nad gresima. Gresi su bolesti duše, a bolesti tela su samo vidljive pojave sveopšte ogrehovljenosti ljudske prirode.
Božanski lekar, Gospod Hristos, svemoćno leči ljude i od nevidljivih bolesti duše, grehova i od vidljivih bolesti tela. Pošto je strast oholosti prirođena skoro svakome čoveku, to Gospod od toga i počinje svoje blaženstvo. Kao neko prvobitno zlo, on čupa gordost iz naše navike time što savjetuje da budemo sličnim Gospodu koji je dobrovoljno sam postao siromahom, koji je istinski blažen, da bismo u čemu možemo i koliko snage imamo, podobivši se njemu, dobrovoljnim siromaštvom učestvovali i u blaženstvu sa njim. Zar ima većeg osiromašenja od ovoga? Bog uzima obličje sluge. Zar ima većeg smirenja od ovoga? Car svih bića stupa u zajednicu sa našom ubogom prirodom. Car nad carevima i gospodar nad gospodarima dobrovoljno se oblači u obličje sluge. Gospod koji je sve stvorio boravi u pećini Vitlejemskoj. Svedržitelj ne nalazi mesta u gostionici, nego ga meću u jasla nerazumnih životinja. Čisti i sve celi uzima na sebe prljavštinu prirode ljudske, ponevši na sebi i sve siromaštvo naše, pretrpljio je čak i smrt. Vidite li meru dobrovoljnog siromaštva? Život doživljuje smrt, sudiju vode na sud, Gospod života i svega postojećeg podvrgava se osudi sudije. Car svekolike nadvasionske sile ne otklanja od sebe ruke izvršilaca kazne. Ima li gde god većeg smirenja i trpljenja? Zato nam je i kazao, ugledajte se na mene, jer sam ja smiren i krotak u srcu i naći ćete spokoj dušama vašim. Hristos je mir naš i spokoj, ako njega u duši nemamo, onda smo sve izgubili. Postoji i druga vrsta siromaštva. Rekao je, prodaj sve što imaš i podaj siromasima, pa hajde za mnom, imat ćeš blago na nebu. I ovako siromaštvo nije daleko od siromaštva u prvom blaženstvu. Evo, mi smo ostavili sve što smo imali, kaže Sveti Petar Gospodu, i za tobom idemo. Šta će dakle biti nama? A kakav je odgovor na ovo? Blaženi siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Siromašan je duhom koje telesno bogatstvo zamenio duševnim bogatstvom, koje je zemaljsko bogatstvo stresao sa sebe kao neki teret da bi postavši uzvišen i vazdušast uzleteo gore ka Bogu. Kako se to postiže pokazuje psalmopevac David. Prosu dade ubogima, pravda njegova traje vavek veka. Ko je stupio u zajednicu sa siromašnima, izabrao je sebi ono što je Gospod Isus koji nas radi osiromaši. Gospod je osiromašio da se i mi ne bismo bojali siromaštva. Ali Hristos koji je nas radi osiromašio, caruje nad celokupnom tvari. Stoga osiromašiš li sa osiromašenim Gospodom, onda ćeš i ti carovati sa carem koji vlada nad svakom tvari na zemlji i na nebu. Jer je kazano, blaženi siromašni duhom, jer je njihovo carstvo nebesko. Gordost je srušila anđele sa neba, a smirenje nas podiže na nebo. Smirenje je bez truda spasenje. Gospod Isus nam je učitelj smirenja, čitajmo njegove evangelije i ono će nas naučiti smirenju i poslušanju. Ko ne čita evangelije i ne živi po njemu, taj odbacuje Boga i dušom i telom, makar da ga praznim rečima veruje, praznim rečima i đavoli veruju. Ko se ne pokaje i ne stekne smirenje, bit će izbrisan iz knjige života i na sudu Božjem stajaći na levoj strani sa gordim đavolima i zajedno sa njima bit će bačen u jezer ognjeno i gdje živi aždaja koja ujeda večno. Amin.